Televizija Slon Ekstra već 14 godina s timom iskusnih, mladih, kompetentnih novinara, urednika, reportera, ali i tehničkog sektora nastavlja koračati smjelo. Stoga za naše gledatelje od večeras emitujemo serijal debatnih emisija pod nazivom Odgovorite odgovorno. Ovaj zahtjevni projekat specifičan je po tome što će biti realizovan u dva studija u Tuzli i Zvorniku. Naši gledatelji imat će priliku čuti suprotstavljena mišljenja ljudi iz Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske od 10 tema i gorućih problema bosansko-hercegovačkog društva. Sam koncept koji povezuje dva entiteta, konkretno Tuzlanski kanton i Republiku Srpske, probleme koje more građane oba entiteta, odnosno Bosne i Hercegovine, problemi u zdravstvu, obrazovanju, siva ekonomija, javne nabavke, zapravo pokušaj našeg odgovora na ono što je prisutno u društvu. Pokušavamo detektovati problem, pokušavamo razgovarati o njemu, uporediti stanja kakvo je u Republici Srpskoj, u Federaciji, u Tuzlanskom kantonu i ono što je najbitnije, pokušavamo otvoriti dijalog. I prethodnih godina radiotelevizija Slon realizirala je niz značajnih projekata radeći samo sa najboljima. Istu praksu nastavljamo i na ovom zahtjevnom projektu na kojem će raditi profesionalci naše medijske kuće, osluškujući puls i probleme građana. Promjena opće društvene svijesti, brisanje predrasuda o drugom i drugačijem i podizanje svijesti o značaju izgradnje boljeg društva, misija je koja nam mora biti imperativ. Jedan od velikih projekata u koji smo se sada upustili jeste upravo i ovaj projekat Odgovorite odgovorno. Mi smo našli partnere sebi za realizaciju ovog projekta koji je zaista jedan veliki projekat koji iziskuje jako veliki broj ljudi na realizaciji s obzirom da se ne radi samo u Tuzli nego se radi u Zvorniku, da smo morali napraviti dva studija, jedan u Tuzli, jedan u Zvorniku da bi sve to mogli odraditi. Imamo miješano goste iz oba entiteta i zaista iziskuje i veliki broj ljudi u organizaciji na samom snimanju i realizaciji. Ovaj projekat ne bi mogli realizovati da nismo našli naše prijatelje i partnere, a to su USAID, Centar za promociju civilnog društva i Otvorena mreža. Korupcija u zdravstvu, ima li je ili ne? Prva je debatna emisija koja je snimljena u Tuzli, a koju ćete moći pogledati u našem programu večeras u 21 sat. Naredne sedmice čut ćemo mišljenja iz Republike Srpske, građana i sindikata o ovoj temi. Nakon toga donosimo vam odgovor i mišljenja o sivoj ekonomiji, korupciji u javnim nabavkama, davanju mita, evropskim integracijama, o pravima osoba sa invaliditetom, inkluziji Roma te o sve prisutnijem govoru mržnje.